Jedne prilike je sjedio Salim ibn Abdillah ibn Omar ibn Khattab radijallahu anhu. Pored Zemzema. A halifa je tavafio. Abdulmelik je tavafio. I tavafio, ali govorio ga drži ga na oku. I kad je završio klanje dva rekjata, odmah kod njega tamo. Ljudi kad su ga vidjeli, on je prišao do Salima. Znate ko je Salim? To je sin Abdullaha ibn Omara. Znači to je imam ummeta. Salim je imam ummeta. Od Salima je samo pouzdaniji za prenošenje hadisa od njegovog oca Abdullaha Nafija. Ima četiri hadisa. Imam Abdelber spominje u svom dijelu Temhid. Četiri hadisa u kome je Salim prenio suprotno Nafiji. I svug je Nafija u pravu. Ovaj mu je sin, a ovaj je oslobođeni rob. Ali je stalno bio uz ibn Omara. Nikad se nije odvajao. I odmah ode. Džaba što sin, ovaj ode gore. Salim je bio imam ummeta. I otvorili oni put halifi da prođe do Salima. Sjeo, kaže mu, Salim Zikri. Ništa, Salim, kao da je pored njega balvan sjeo. Zikri, Salim, dalje, radi Allah, te Allahu varhinehu, kaže njemu halifu, kad je vidio da je on stao, kaže Salime, kaže, imaš li kakvu potrebu? Imaš li kakvu potrebu? On ga pogleda, kaže, pa kaže, ja se stidim, kaže, od Allahove kući tražim od nekoga mimo Allaha. Ja došao kod Allaha u goste u kuću njegovu i zatražim od nekoga mimo Allaha. Pa je ušutao halifa. Ustade Salim nakon vremena, izađe napolje iz džamije i ode uz put. Ode uz ulicu. Halifa trči za njim. Kad su ljudi vidjeli da halifa, a on je oko Salima kao oko crnog kamena. Ne može on hodati kako treba. Ljudi imaju pitanja razno razno. Kada je odmakao Salim, vidjeli oni da halifa ide iza. Odmah se put otvara halif. Prišao halifa, kaže Salime, kaže, trebaš li nešto? Maš potreba kakvi? Sad misliš u džami. Šta ćeš sad? Kaže mu, dobro, kaže, kod potreba, kaže, dunjalka ili ahireta. Koje potrebe želiš da mi udovoljiš? Dunjalučki ili ahiretski? Htio ahiretski ništa udovoljiti. Naravno, kaže, dunjalučki. Kaže, ja dunjalu, kaže, nisam tražio od onoga koga posjeduje. Da ga tražio od onoga koga ne posjeduje. Hoće kada se ja dunjalu nisam tražio od Allaha da tražim od tebe. Vrati se na ponos. Znači, ponos bio među učenjacima. Kada smo držali do te vrijednosti koju imamo, bili smo ponosni. Kada smo to iz ruku bacili, u ruke smo, a neko nam je servirao poniženje. I to je matematika koja ne treba. Danas za neko sjedi da kaže, danas je predavanje, zašto su muslimani u ovakvoj situaciji? Niko te o tome ne treba predavanje držati. To me treba samo da ti kaže, imam dvije rečenice da vam kaže. Kako je Omar rekao? Tako. Bili smo narod koga Allah uzdigao islamom. Kada budemo tražiti ponos u islam, ponizit će nas Allah. Ja, Rab, Omere, Allah ti dao džennet lijepi. Kako si nam to fino servirao, kako si nam fino kazao gdje je problem, izmjeri za svako vrijeme i za svako podvijek, za sve prostore, za svog je vrijeme.